Kada pod jednim krovom radi 9 sekcija, pri čemu je veoma dobra saradnja svih članova koji se pomažu, dopunjuju i učestvuju u pripremi i realizaciji programa, svakako da možemo biti zadovoljni, ističe Ana Lepšanović, predsjednica SKUD-a Janko Čmelik. 2015. godina je bila veoma uspješna jer su svi od pozorišta, folklorno-muzičke sekcije, literarno-recitatorske, hora preko udruženja žena do tehničke grupe vredno radili i nizali uspehe. Ta deca su stvarno veliki entuzijasti, velik vredni radnici, mogu reći, jer ono što ovdje stvarno rade i odrađuju onako kako treba, što se vidi na svim festivalima, na svim predstavama koje oni pripremaju. Koreodrama Ad Infinitum je osvojila prvo mesto na pozorišnoj smotri pozorišne Lovorike. Predstava Živi bić prvo mesto na festivalu u Pivnicama. Folklorni ansambl Klasije je bio drugi na festivalu Tancuj tancuj. Sve tri dečije grupe su ostvarile plasman na pokrajinsku smotru kao i recitatori. Bilo je turneja u Češku, Slovačku i Mađarsku, a ove godine na inostranu turneju prvi kreće ansambl predstave Živi bić koji već sljedećeg vikenda odlazi u Poprad u Slovačku. Upravni odbor je usvojio izveštaj o radu kao i planove za ovu godinu koji u velikoj meri zavise od financija. Svi članovi i predstavnici ovih programskih formi su pisali svoje projekte, znači s obzirom da imamo informacije da je svugde jako manje sredstava, znači sad očekujemo njihove odluke i da vidimo šta će od toga moći da se realizuje, to je što se tiče tih sredstava. Dok se čekaju povratne informacije sa konkursa od opštinskih do Kancelarije za Slovake u dijaspori, u društvu Čmelik nastavljaju sa redovnim aktivnostima, a već u nedjelju, 28. februara, najavljena je premijera komedije Maratonci trče počasni krug u režiji Aleksandra Baka.